za kazao li konferenciju, odnosno dio razgovora sa vama, u kome želimo prezentirati koliko smo do sada odradili vezano za organizaciju Četvrće Rukavice 2013. Znači, jasno je da je ovo 41. revija Čelična Rukavica koja se održava u Zenici. I upravni odbor kluba je još prošle godine donio jednu ideju koju evo sada i realiziramo. Znači, ovogodišnja Čelična Rukavica 2013. održat će se na Bistričaku. Biće u prirodi, znači na otvoreno, i predviđena je i preporučena je i od strane Rusičkog saveza BiH da to bude Čelična Rukavica u kome bi trebalo promovirati boks, znači amaterski boks u Bosni i Hercegovini. To su neke intencije i Evropske asocijacije, a i Svjetske asocijacije da se više rade na popularizaciji. Znači, mi smo ove godine, znači, nadzorni odbor je formirao i odbor revije koji je prihvatio ideju i na ovom problemu radimo već dva mjeseca, znači poziv je odrađen prema državama sa kojima smo do sad sarađivali. Imamo vlastiti kadar i predviđamo da će veliki dio naših boksera učestvovati. A ono što je novina, pozvali smo stručnjake iz boksijskih klubova, znači eminentne trenere koji bi trebali u predivi, kako kažu, jeli, ili prije samog zvaničnog održavanja Čelične Rukavice da održe dio predavanja, kako kažu, onaj dio praktične primjene ove vrste sporta ili kod omladine. Kažem ukratko da je u skladu sa propozicijama predviđeno održavanje 10 borbi plus jedna borba djevojaka. Radi se o djevojci takmičarki Bojskog kluba Čelik. Kalač i njena protivnica je Maja iz Tuzle,